U Paraćinu je održano predavanje i radionice u organizaciji Mreža za ruralni razvoj Srbije u saradnji sa opštinom Paraćin za predstavnike lokalne samouprave, udruženja građana i poslovnog sektora. U prvom segmentu je ideja da učesnike bliže malo upoznamo sa dva pristupa koja omogućuju neki vid decentralizacije, decentralizovanog upravljanja teritorijom. Ne pričamo o administrativnoj upravi, nego pre svega o strateškom planiranju, potreba jedne teritorije i potom implementacije aktivnosti koji treba da unaprede pre svega uslove življenja i poslovanja na jednoj teritoriji. Pre svega pričamo o ruralnim područjima. To je lider pristup, pristup koji u EU već postoji nekih 25 godina, a drugi je pristup lokalni ekonomski razvoj vođen od strane zajednice. Tu se pre svega radi znači da na jednoj definisanoj teritoriji se udruže predstavnici sva tri sektora, javni, civilni i poslovni sektor, po principu da nijedan od tih sektora nema dominantnu ulogu, znači najveći procenat učešća javnog sektora je 49%, a poslovni i civilni sektor treba da imaju nedostajući procenat od najmanje 51%. Tu se pravi konsenzus o teritoriji, šta je ta teritorija, definiše se jasno i određuje se granica. Potom se izrađuje strateški dokument koji govori koji su prioriteti razvoja za neki period od 7 godina. U principu u EU to funkcioniše u tom periodu i za taj period se dobije nekoliko miliona evra za finansiranje projekata koji se definišeni strateškim dokumentom i to u stvari na kraju rezultira promjenom uslova življenja, poslovanja itd. itd. Kada pričamo o Srbiji, mi smo trenutno u toj pristupnoj fazi i neka su očekivanja da će od sledeće godine Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede finansirati iz nacionalnog fonda lokalne akcijne grupe, to jest lider pristup. Neće to biti te milionske sume u evrima, ali će biti svakako para da se razviju partnerstva i da se na neki način pripreme te prve strategije, a u narednim godinama bismo, ta partnerstva malo počeli sa implementacijom konkretnih projekata kako bi bili spremni da u trenutku pristupa EU imamo dovoljno kapaciteta da implementiramo strategije koje bi bile podržene ozbiljnim finansijskim sredstvima. Nakon prezentacije lider pristupa gde je kao prvo objašnjeno da ovu reč ne treba prevoditi kao vođa, rukovodilac, jer je to francuska skraćenica koja ima veze sa ruralnom ekonomijom i akcijnim planovima, održana je radionica za praktikovanje partnerstva za ruralni razvoj kroz zajedničko učešće javnog, civilnog i privatnog sektora.